Danas se otvara najveća fabrika u regionu i Evropi, koju otvara nemačka kompanija Continental, koja diktira trendove u automobilskoj industriji. Vrednost intervencije je 140 miliona evra, a iz nje će izlaziti displeji za automobile. U junu 2021. godine, a prostire se na 30.000 metara kvadratnih. Kako ističu iz kompanije, nakon 3 godine izvoz će biti veći od 1,5 milijardi evra, dok će Made in Serbia pisati na svim proizvodima. Danas će otvaranje fabrike u Kaću prisustvovati predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.